Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. Na današnjem sastanku prezentovani su prirodni potencijali opštine Stara Pazova preduzetnicima iz Libana, Jusefu Abu Kalilu i Vasfiju Ataj. U delegaciji Libana sastanku su prisustvovali i njegova ekscelencija, ambasador Libana u Srbiji, dr. Tufik Džaber i šef administrativne službe ambasade Libana, Mahmud Abu Saleh. Dobrodošlicu u jednu od privredno najrazvijenijih opština u Srbiji. Gostima je poželeo pomoćnik predsjednika opštine Goran Savić, a sve mogućnosti i pogodnosti koje Stara Pazova pruža investitorima predočila je šefica Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj Marina Savić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novoj Pazovi su zatekli sinoć 50-godišnjeg muškarca prilikom krađe električnih kablova koje je podesnim alatom demontirao sa unutrašnjih zidova kuće u izgradnji. Protiv osumnjičenog za tešku krađu biće podneta krivična prijava osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. U Rumi je danas otvorena fabrika koja posluje u sastavu italijanske Calcedonije, čijom izgradnjom su stvoreni uslovi za zapošljavanje do 600 radnika. Otvaranju su prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić i italijanski ambasador Giuseppe Manzo, koji su istakli značaj ne samo ove, nego i drugih investicija iz Italije, ali i ekonomske saradnje dve zemlje. Vučić se ujedno zahvalio italijanskom šefu diplomatije i vladi Italije na pomoći u Briselu i naveo da očekuje otvaranje prvih poglavlja, s tim i nove investicije i otvaranje novih pogona, fabrika i radnih mesta. Agencija za privatizaciju Srbije će narednih dana početi da objavljuje javne pozive za privatizaciju medija, javlja agencija Beta. Za privatizaciju su predviđena 72 medija u kojima država ili lokalna samouprava imaju većinsko vlasništvo. Ti mediji imaju 2493 zaposlena lica. Zakonom o javnom informisanju propisano je da mediji čiji osnivač država ili lokalna samouprava moraju da budu privatizovani do 1. jula ove godine, nakon čega će prestati njihovo finansiranje iz budžeta. Ukoliko mediji ne budu privatizovani do tog roka, biće brisani iz registra. Danas u Staroj Pazovi na Gradskom trgu maturanti gimnazije i ekonomske škole učestvovali su u plesu sa Evropom. 130 naših đaka plesalo je istovremeno sa vršnjacima širom Srbije i Evrope. Već četvrtu godinu ovu manifestaciju u Staroj Pazovi organizuje profesorka Svetlana Inđić u koordinaciji sa Opštinskom kancelarijom za mlade. Anabela Stošić, učenica 8. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik, osvojila je drugo, a Mihajla Lešćan, također učenica ove škole, treće mesto na republičkom takmičenju iz slovačkog jezika u konkurenciji učenika 8. razreda. Takmičenje je održano juče u Padini, a učestvovalo je ukupno 36 osmaka i 30 učenika 7. razreda. Staropazovačka škola Čmelik imala je u obe kategorije po 4 učenika. Sinoć je staropazovačka publika na 53. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine imala priliku da vidi Molijerovog uobraženog bolesnika u izvođenju pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke. Za glumca večeri publika je proglasila Vinka Stupara, koji je glumio naslovnu ulogu. U pratećem programu pre predstave u holu pozorišne sale prikazan je dokumentarni film Milana Belegišanina Oživljena bajka. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će šalteri raditi i u subotu od 8 do 12 časova. Vreme sutra promenjivo oblačno i umereno toplo, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, ali će biti i sunčanih intervala. Duvaće je slab do umeren jugoistočni veter uveče u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna do 24. stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.